Dobar dan. Pratite Hroniku radio televizije Gradiška. Ponosni i hrabri srpski narod bio je dio pobjedničke antifašističke borbe zajedno sa evropskim, ruskim i američkim saveznicima i predvodnik te borbe u bivšoj Jugoslaviji. Naša je dužnost da se sjećamo s posebnim pijetetom hrabrih Srba koji nisu žalili svoje živote u borbi protiv najvećeg zla fašizma, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik povodom Dana pobjede nad fašizmom. Čestitke su uputili i ostali zvaničnici Republike Srpske. Iz sadržaja današnje emisije izdvajamo. Obilježen 9. maj, Dan pobjede nad fašizmom. Gradiška policija zaplijenila veću količinu droge. Večeras promocija filma Zavičajnog muzeja Na pravdi Boga. Gradonačelnik Zoran Adžić i predsjednik Skupštine grada Gradiška Milinko Pavlović svim građanima uputili su čestitku povodom 9. maja Dana pobjede nad fašizmom. Njegujući tradiciju antifašizma i obilježavajući Dan pobjede, pokušavamo na mlađe naraštaje prenijeti obavezu da čuvaju svoja ognjišta i Republiku Srpsku, poručuje gradonačelnik grada Gradiška Zoran Adžić. Gradiška je uvijek bila na strani pravde i demokratije. Gradiška je uvijek bila demokratski uperena kao i Republika Srpska i zaista moramo prenositi ovo naše zaista tragična istorijska iskustva na naše mlade generacije. Ne smijemo zaboraviti, možemo da oprostimo, ali ne smijemo zaboraviti. I s druge strane, isto tako, moramo žestoko reći ne cilju i težnji međunarodnog faktora koji želi da mijenja istorijske činjenice na ovim prostorima. Gradiška, Republika Srpska, ponovit ću još jednom, su uvijek bili na strani ljudskih prava, demokratije i borbe protiv fašizma. To je jedan slobodarski narod, narod koji želi da stvara sebi slobodu, da čuva tu slobodu, da prenosi na mlade ljude šta znači riječ sloboda, da je to nešto najsvetije, jer nam to omogućava zajedno putem Republike Srpske, da živimo na ovim prostorima, da se razvijamo onako kako nama odgovara, ali da prihvatimo sve one koji žele da dođu, žive i uvažavaju i Gradišku i Republiku Srpsku na prostoru grada Gradiške. Želimo sve različitosti da usmjerimo u zajedničku jednom smjeru, u smjeru razvoja i boljitka na prostoru grada Gradiške. 9. maj sa posebnim pijetetom obilježava se u Gradišci. Juče su na spomen obilježja u spomen parku u Gradišci položeni vijenci i cvijeće. Borbu protiv fašizma i ulogu partizanskog pokreta, Golgotu naroda Kozare i Podkozarija, zločine u ustaškim logorima smrti u Drugom svjetskom ratu, treba pamtiti i pričati mladim generacijama. Na to u našem prilogu ukazuje književnik Vasilije Karan, svjedok stradanja naroda Kozare i Podkozarija. Vasilije Karan, svjedok istorije, borac protiv fašizma, napisao je 40 knjiga o Kozari, zbjegu naroda, neprijateljskom obruču, velikom stradanju i patnji naroda o spaljenim selima. Njegova sjećanja na to vrijeme, iako je prevalio 90. sasvim su svježa i poučna. Podsjeća me prije svega na epopeju Kozare, jer ja kao osmogodišnji dječak izbliza sam gledao najveći pakao koji se može uopšte zamisliti. Bježao sam pred vojnicima i danas kažem da se čudim tome kako sam kao osmogodišnji dječak uspjeo da sačuvam svoj život, jer sam živio jedno vrijeme u planini i bez roditelja. Pa sam poprilično podivljao. U Drugom svjetskom ratu iz kozarskih sela i gradova odvedeno je u logore i na druga gubilišta više od 11.000 djece. Vasilije Karan, tada osmogodišnjak, bio je među njima u istoj koloni. Kada su Nijemci opkolili Kozaru, 3.500 partizana sa slabim oružjem branili su našu Kozaru i branili 80.000 civila u kolibama, preko 1.000 koliba je bilo. A te kolibe se sastojale od grana, od oblovine, od paprati, tako da smo kisli unutra i jako su kolibe izgrađene. Vasilije bez pauze priča o Kozari kao da po ko zna koji put proživljava isto. To je njegova lekcija iz rata i života. Odiseja Kozare,
ja vam ne mogu sve ispričati jer je kratko vrijeme. Napisao sam 50 književnih dijela, od toga 20 obimnih romana i ti romani dominiraju u Kozari, više od pola. Mira, inače medicinska sestra u penziji, često, kao i Vasilije, ponavlja svoju životnu priču, opisuje slike djetinjstva u ratu, krv, pogibije i smrt. Ja sam bila sa mojom majkom, sa dva brata, mojom strinom i njenom djecom, a moj stric, moj otac i moji ujaci, sve to bilo u partizanima u Kozari. I mi smo bili u tim barakama koje su bile svi izbjeglice i ja pamtim te barake dobro. Sjećam se bombardovanja, kad nailaze avioni, onda su se gasile vatre. Tako ako smo nešto spremali, majke ako spremale za jesti ili ako se peklo, moj djed je potjerao čitavo krdo svinja, prasad da bi se imalo šta jesti. A moja dva brata koji su bili stariji, oni vodili su kravu, jedan jednu, drugi drugu za štrangu, odvezli u Kozaru i vratili s Kozare. Njihove dvije životne sudbine pretočene su u jednu, zajedničku, a poruka koju šalju mladima je antiratna, duboko humana i nadasve ljudska. Dokumentarno igrani film Na pravdi Boga biće premijerno prikazan večeras u 20 časova u maloj sali Kulturnog centra Gradiška. Film je zasnovan na potresnim svjedočenjima djece sa Kozara i Podkozarja koja su preživjela strahote u logorima NDH. Dokumentarno igrani film Na pravdi Boga novi je film u produkciji Zavičajnog muzeja Gradiška. Autor je istoričar i direktor ove ustanove Bojan Vujčić koji je rekao da u ovom filmu 7 osoba svjedoči o strahotama Drugog svjetskog rata. Gospođa Milka Šarić, gospođa Desa Bijelić, Ljubica Desančić, zatim su tu gospoda Bogdan Desančić, Milan Balaban, Mile Vukmirović i u Gradišci ovdje sad trenutno živi Vlada Mihajčić, znači 7 sagovornika. Te njihove izjave će biti prožete igranim, kratkim igranim scenama glumice Dane Poletan i naracijom profesora doktora Borivoja Miloševića. Sve to će kulminirati u jedan, nadam se, dobar dokumentarno igrani film koji ćemo večeras pogledati u trajanju od nekih sat i 10 minuta. Ovo je 6. film u produkciji Zavičajnog muzeja i prema riječima Vujčića primarni zadatak muzeja jeste da čuva sjećanje na našu istoriju. Prvi snimljeni dokumentarni film bio je Dušan Subotić, protostradalnik. Zatim su uslijedili Učitelj u lancima, Kamen pamti, Aprilski let i Lepa. Režiju igranih scena u filmu Na pravdi Boga potpisuje Boško Krljaš, snimatelj je Zoran Pilipović, a montažer Goran Puzić. U filmu ulogu tumači glumica iz Banja Luke Dana Poletan. Pripadnici Gradiške policije pronašli su laboratoriju za proizvodnju opojne droge Skank, zbog čega je u policijskoj upravi Gradiška održana vanredna preskonferencija. Akcijom Gradiške policije u akciji Armagedon privedena su dva lica inicijala ST i MM, oba iz Gradiške, kod kojih je pronađeno 62 kg opojne droge Skank, vrijednosti 250.000 konvertibilnih maraka i drugi predmeti pogodni za proizvodnju, pakovanje i prodaju narkotika. Dana 8.5.2023. godine policijski službenici Policijske uprave Gradiška u saradnji sa Upravom za organizovano i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, a pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, na osnovu naredbe Osnovnog suda u Gradišci u ulici Mlade Bosne, grad Gradiška, izvršili su pretres kuće i pratećih objekata koji je sastav u kuće, a koje koristi lice inicijala ST. I tom prilikom su pronašli ilegalnu laboratoriju za uzgoj opojne droge Skank, te su u istom zatekli i izuzeli 151 stabljiku koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu Skank prosječne visine između 50 i 90 cm, ukupne bruto mase oko 62 kg.
Pored navedenog, pretresom su pronađene i izuzete UV lampe, saksije, sredstva za detektiranje stabljika, odlaživači vazduha, klima uređaj, kao i sva ostala prateća oprema koja je zatečena na licu mjesta, te je utvrđeno da se navedeno lice neovlašteno priključilo na energetsku mrežu, čime neovlašteno koristilo i električnu energiju. Napomenuli smo da je zaključak kolegija ministra unutrašnjih poslova bio da će fokus u narednom periodu biti borba protiv narkomanije, borba protiv ilegalne trgovine drogom. Tako je i policijska uprava Gradiška stavila je fokus, znači, na borbu protiv trgovine drogom, a ova aktivnost je započeta u prethodnom periodu i nastavlja se. Ova aktivnost nije završena. Po našim saznanjima, navedena količina opojne droge Skank bila je predviđena da se prebaci u zemlje Evropske unije. Procedura je da danas odmah po naredbi suda koji je izdao naredbu za pretres, ona će biti deponovana u naš depozit Ministarstva unutrašnjih poslova u Centar za obuku u Zalužanima. Tamo postoji depozit u koji se skladište takve stvari koje su propisane upravo za takve stvari. Onda se čeka odluka suda. Po završetku kriminalističke obrade lica lišena slobode su uz izvještaj o počinjenim krivičnim djelima neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i krađa energije sprovedena u okružno javno tužilaštvo Banja Luka na dalje postupanje. Policijski službenici Policijske uprave Gradiška u narednom periodu nastavljaju sa sprovođenjem pojačanih aktivnosti u cilju otkrivanja i suzbijanja krivičnih djela i prekršaja iz navedene oblasti. Pratite Hroniku radio televizije Gradiška. U Banja Luci će od 10. do 12. maja ove godine biti održan prvi međunarodni kongres peradarstva Bosne i Hercegovine na kojem se očekuje oko 300 učesnika. Peradarski sektor u Bosni i Hercegovini je najintenzivniji sektor animalne proizvodnje i jedan od najintenzivnijih sektora poljoprivredne proizvodnje generalno, naveo je Petar Ninić, član medijskog odbora prvog međunarodnog kongresa peradarstva BiH. Radi se o jednom jako intenzivnom obliku proizvodnje koji je po svemu tome zaslužio da ima jedan takav događaj. Obično se sektorski kod ovakvih događaja organizuju savjetovanja. Svakako naš kongres je i savjetovanje, međutim on je mnogo više od klasičnog savjetovanja samih proizvođača. On je kongres, on je jedan mnogo veći događaj koji pored tog savjetodavnog dijela, razmjene iskustava, znanja, predavanja i svega, podrazumijeva i dobar dio nekakvih, da kažem, zagovaračkih aktivnosti gdje ćemo mi pokušati kao jedno jako važno udruženje na nivou države da negdje lobiramo za neke interese peradara, živinara u Bosni i Hercegovini, zatim bit će tu niz B2B poslovnih sastanaka, zatim će se na visokom naučnom nivou raspravljati o nekim temama, posjećemo neke jako bitne poruke, što će sve ukupno, nadamo se, dovesti još do većeg napretka i intenzitivnosti u posmatranoj proizvodnji. Cilj kongresa je i da se proširi spisak proizvoda iz Bosne i Hercegovine koji se mogu plasirati na tržištima Evropske unije. Jedan od ciljeva i to već pomenuto lobiranje i zagovaranje proširenja liste proizvoda za izvoz iz Bosne i Hercegovine kada je posmatrani sektor u pitanju. Cilj je da se taj spisak proširi sa jednodnevnim pilićima i oplođenim jajima, što svakako nadamo se da će u skorijem periodu biti riješeno i nadamo se da će upravo najveća inicijativa i doprinos toga biti sa kongresa. Na kongresu će biti održane dvije panel sesije na kojima će biti razmatran problem zbrinjavanja animalnog otpada i razgovarano o daljim pravcima sektora peradarstva. Ninić je siguran da će kongres rezultirati jako bitnim porukama i rješenjima za pomenuti sektor. Na skupu će biti prezentovano više od 50 naučnih radova. Otvaranje prvog međunarodnog kongresa peradarstva, odnosno živinarstva, planirano je u srijedu 10. maja u Banskom dvoru u Banja Luci sa početkom od 17 časova. Sport. Košarkaši Stars Basketa pobijedili su juče ekipu Bratunca u Milićima sa 80-67 u utakmici petog kola mini lige za plasman u prvu ligu Republike Srpske. Ovom pobjedom gradiški košarkaši kolo prije kraja mini lige ovjerili su plasman u prvu ligu Republike Srpske za narednu sezonu. Košarkaši Stars Basketa pobjedili su juče ekipu Bratunca u Milićima sa 80-67 u utakmici petog kola mini lige za plasman u prvu ligu Republike Srpske. Ovom pobjedom gradiški košarkaši kolo prije kraja mini lige ovjerili su plasman u prvu ligu Republike Srpske za narednu sezonu. Košarkaški klub Stars Basket, istorijski klub za ulazak u prvu ligu.
jer smatram da Gradiška kao grad i pored arene i takvih uslova da zaslužuje naravno da ima stabilnog prvoligaša. Odmah na startu sezone imali smo ambicije naravno od uprave kluba i od samih igrača da uđemo u prvu ligu. S tim, sa našim domaćim igračima i sa par pojačanja iz Banja Luke. U prvom dijelu Lige Zapad smo imali 20 kola, od 20 kola imali smo 18 pobjeda i 2 poraza. S tim da smo se kao prvoplasirani plasirali u mini ligu i sada u ovoj mini ligi se sastoji 4 kluba i sa svakim igramo po 2 puta. Osim Stars basketa, u prvu ligu plasirala se i ekipa Jahorine. Omladinski rukometni klub Kozara pobjedio je sinoć u meču 20. kola MTL Prve lige Republike Srpske ekipu Borce iz Banja Luke rezultatom 38-35. Najefikasniji u domaćim redovima bio je Savić sa 10 golova, dok je golman Andžić imao 10 intervencija. Kod Banja Lučana bolji od ostalih bili su golman Momić sa 16 odbrana te Bogdanić sa 11 golova. U sljedećem 21. kolu prve lige, koje je na rasporedu ovog vikenda, rukometaši Kozare gostovaće ekipi Dervente. Gradiški fudbalski klubovi danas igraju više prvenstvenih i kup utakmica. Radi se o zaostalim susretima iz prethodnog kola i o završnici kup takmičenja. U područnoj ligi Gradiška sastaju se Poleti iz Elezegića i Laminci, Kozara iz Turjaka i Mladi Krajišnik iz Kukulja, Borac u Šibovskoj dočekuje Obradovaca, Borac u Mašićima igra protiv Bratstva iz Kozinaca. Sve utakmice počinju u 17 sati i 30 minuta. U gradskoj ligi Gradiška Sloboda u Donjim Podgradcima igra protiv Ratara iz Stare Topole. Ova utakmica također počinje u 17 sati i 30 minuta. U ovom rangu takmičenja šampionsku titulu već je obezbijedila ekipa Plantaže Kalem iz Trebovljana, koja će se od naredne sezone ponovo takmičiti u područnoj ligi Gradiška. U drugoligaškom takmičenju grupa Zapad od nedjeljnog kola preostale su dvije utakmice. U Šipovu se sastaju Gorica i Progres iz Kneževa, a u Trnu domaća Sloga dočekuje FSA iz Prijedora. U isto vrijeme danas su na rasporedu kup utakmice. Sastaju se u Gornjim Podgradcima Sloga Dipo i 13. Skojevke iz Grbavaca, a Lijevče iz Nove Topole igra protiv Dubrava. U mnogim lokalnim zajednicama izražen je problem finansiranja sporta. Ove pojave nije pošteđena ni opština Srbac. Skromna sredstva iz budžeta opštine nisu dovoljna da bi se obezbijedilo funkcionisanje fudbalskog kluba Mladi Krajišnik iz Kukulja, standardnog člana područne lige Gradiška. Rukovodstvo se na različite načine dovija da bi obezbijedilo nedostajuća sredstva. Mi iskreno znači s ovim vidom prikupljanja, prodajem ulaznica i sponzora što nam pomognu, uspijemo da i pomoć opštine Srbac i dobri ljudi u našem selu koji isto tako pridare neki dinar, uspijemo da zatvore našu sezonu. Nama je potrebno negdje oko 20-25 hiljada maraka da bi uspjeli ovu, mislim, sezonu, godinu dana da funkcionišemo kao fudbalski klub. Osim donatorskih sredstava, u klubu su posredstvom projekata značajna sredstva obezbijedili i od vlade Republike Srpske, koja su utrošena za izgradnju i opremanje klubskih prostorija. Mi kao Ministarstvo sporta u prethodnom periodu smo radili sa fudbalskim klubom neke manje aktivnosti koje su se ticale mlađih kategorija. Sigurno da ćemo i u narednom periodu podržavati njihov rad, ali opet taj amaterski sport, pogotovo omladinski sport, sigurno ima perspektivu i neku budućnost u sistemu fudbala u Republici Srpskoj. Sigurno je to jedan oslonac za sve druge seniorske aktivnosti i one lige koje su malo profesionalnije u odnosu na ovaj rang takmičenja. Završili smo, imamo te slačionice, imamo tribine, imamo obezbijeđeno poslije svake domaće utakmice piće, hrana za igrače, za goste. Što se tiče ulaganja u taj klub, imamo opremu, imamo sve što nam treba, obezbijeđeno je sve. Iz opštinskog budžeta od 13,8 miliona maraka ove godine za sport će biti izdvojeno 160 hiljada maraka, što predstavlja 1% ukupnih budžetskih sredstava. U okviru objektivnih mogućnosti naših budžeta, našega podržavamo sve sportske kolektive, sport da kažem u cjelini.
Tako naravno smo već par godina povećavali iznose u budžetu i ove godine smo planirali nešto veća sredstva i naravno samim tim proporcionalno povećali grantovska sredstva koje izdvajamo za pojedine sportske klubove. Budžetska sredstva za sport raspoređena su na 10 fudbalskih klubova, rukometni i šahovski klub. Na samom kraju današnje emisije vrijeme. U Republici Srpskoj sutra se očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom u većini predjela. Dnevna temperatura vazduha iznosit će od 10 do 19 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledalci, pratili ste Hroniku radio televizije Gradiška. Hvala za pažnju.